Naš studio Novog jutra prepun je gostiju. Nastavljamo sa još jednom studijskom pričom. Najavljujemo sajam novih tehnologija koji se danas i sjutra organizuje u našem glavnom gradu. Sa nama je Kristina Radulović ispred organizacije. Kristina, dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Danas i sjutra u Podgorici sajam novih tehnologija. Šta nam to novo nudite i predstavljate na sajmu? Tako je, posjetioci će imati priliku da od 10 časova do 22 časa, kada i radno vrijeme Delta City-a, posjete sajam novih tehnologija Smart Tech i oprobaju i sagledaju koju to sve savremenu tehnologiju imamo u Crnoj Gori. Tako kao i svake godine, pored nezaobilaznih laptop računara, zatim telefona, bit će predstavljene audio i video oprema, oprema za gejmere, zatim dronovi, roboti različitih konstrukcija, televizijski sistemi, a novitet je i električni skuteri. Kristina, koliko se od sajma do sajma, koliko on zapravo raste, koliko se ta ponuda obogaćuje i koliko su posjetioci zainteresovani za sajam novih tehnologija? Bez novih tehnologija danas ne možemo, htjeli to ili ne, ili tako? Tako je, postale su svakodnevice i upravo na sajmu nudimo i aplikacije za različitu poslovnu i privatnu svrhu, zabavnog karaktera ili edukativnog karaktera. Ono što se trudimo iz godine u godinu da ostvarujemo jeste saradnja sa akademskom zajednicom, stoga i ove godine imamo tu saradnju i bit će realizovan konkurs za studente na temu savremene tehnologije i pametna specijalizacija. Također, trudimo se da obogaćujemo i uvodimo bezbjedno korišćenje novih tehnologija za djecu, stoga će panel diskusija na tu temu upravo biti održana sjutra od 11 do 12 časova, što je vrlo interesantno i roditeljima, a također i mlađim generacijama da saznaju na koje sve načine se mogu zaštititi i bezbjedno koristiti informacione tehnologije. Najbolja idejna rješenja studenta također će biti predstavljena na sajmu i Ministarstvo nauke daje podršku. Tako je, upravo pristigli su radovi na temu savremene tehnologije i pametna specijalizacija i najbolja idejna rješenja će biti izložena tokom 2 dana trajanja sajma i bit će proglašeni pobjednik, a nagradu je obezbijedilo Ministarstvo nauke. Također i za najmlađe učesnike, na najmlađe učesnike ste također mislili i za njih sutra pripremate jedan zanimljiv, što bi se reklo, ovim novim tehnologijama na event, događaj. Tako je. Se malo našalim ovog jutra. Tako je, osnovci će predstaviti Lego robote koje su sami konstruisali, također i različite elektronske uređaje za edukaciju i upravo će na taj način prikazati koliko mogu da se zabave, a i uče projektujući sami i spajajući robotiku i elektroniku u jednom. Kristina, je li sajam uvijek bude posjećen? Da, uvijek bude posjećen, uvijek se dešava zadnjeg vikenda novembra mjeseca, tako da je to već tradicionalno s obzirom da je 7. godinu za redom. I nekako se i mi tada tradicionalno gledamo. Dakle, 7. godinu za redom, danas i sjutra, svi koji su zainteresovani za nove tehnologije, da ih pozovemo da posjete tržni centar Delta City i sajam novih tehnologija. Ostaje mi samo da potvrdim to što ste rekli, da pozovemo čak i one koji su i neupućeni u savremenu tehnologiju. Zanimljivo je da pogledaju i sagledaju šta to sve se nudi na našem tržištu. Hvala, Kristina. Hvala vama. U nastavku muzika, onda očekujemo i narednog gosta. Ostanite uz jutarnji program.